Nismo se čuli neko vrijeme, nažalost došlo je do nekog zastoja koji iskreno nisam ni ja očekivao, tako da sam informacije u vezi sa takmičenjem umjesto sredinom oktobra dobio tek prije 10-ak dana. Ovo je javljanje upravo na tu temu. Naime, finale takmičenja za najbolju tehnološku inovaciju u Republici Srpskoj 2020. godine održat će se u petak 11. decembra u Banja Luci i naša ekipa, Nano Luka, sa našom inovacijom nano ploče, zajedno sa još 5 ekipa, dakle ukupno nas je 6 u finalu, učestvovat će u nadi da ćemo biti najbolji. Šta se još dešavalo u međuvremenu? Održao sam najavljeni seminar na temu uvoda u Python. Dostupan je na YouTube kanalu Inovacijog centra u Banjoj Luci, a na našem GitHub profilu imate i detalje u vezi sa prezentacijom, kodovima i svime što bi moglo da vas zanima na tu temu. Održali smo također i webinar na temu uvoda u programski jezik C, također svi detalji dostupni na našem GitHub profilu. Ono što je bilo neočekivano, a desilo se i zaista sam srećan što sam imao priliku da učestvujem u konferenciji pod nazivom Trezor BH inovacija. Tu sam predstavio priču o ideji, kako je se pojavila ideja, a kasnije i pričao o razvoju nanoploča i pomenuo neke stvari koje su značajno uticale na mene tokom tog perioda. Taj snimak ću uskoro objaviti na ovom YouTube kanalu, pa vas pozivam da pogledate, da komentarišete i da eventualno razgovaramo o tim temama. Hvala vam svima na gledanju. Sada žurim da završim pripreme za finale takmičenja u petak, a mi se čujemo odmah potom. Javljam odmah šta se desilo i hvala vam svima na gledanju, hvala vam svima na podršci, a posebno hvala svima koji su se uključili u Patreon kampanju. Svako dobro, pozdrav!